Održan je povoljan bezbjednostni ambijent, a službenici Policijske uprave Prijedor su pored redovnih aktivnosti u skladu s preporukama Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske i nadležnih štabova angažovani na prevenciji širenja virusa korona. Evidentirano je 240 krivičnih djela s procentom ukupne rasvjetljenosti 88%. Rasvjetljeno je i krivično djelo teško ubistvo. Za izvršiocem se traga, dok su dva lica trenutno u pritvoru koja se dovodi u vezu sa izvršenjem krivičnog djela u vidu pomaganja izvršioca, izvršioc prilikom i nakon izvršenja krivičnog djela. Znači, za izvršioca navedenog krivičnog djela teško ubistvo se i dalje traga, lice nije, po našim informacijama, na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Na području ove uprave evidentirano je 96 migranata, 40% manje nego u uporednom periodu. U prva tri mjeseca oduzeto je 2500 grama marihuane te određena količina heroina, kokaina, amfetamina i druge medicinske droge. I sva ta oduzeta materija predstavljala su dokazi za dokumentovanje 12 krivičnih djela neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga i 3 krivična djela omogućavanja uživanja opojnih droga. Na području Policijske uprave Prijedor u prvom tromjesečju evidentirano je čak 7667 prekršaja počinjenih nepridržavanjem saobraćajnih propisa. Dogodile su se 162 saobraćajne nezgode, od čega 3 sa smrtnim posljedicama. I dalje glavni uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina, zatim prvenstvo prolaza i alkohol. 16 saobraćajnih nezgoda prouzrokovali su lica bez položenog vozačkog ispita, 24 saobraćajne nezgode prouzrokovali su vozači do 2 godine vozačkog staža i 42 saobraćajne nezgode prouzrokovali su vozači pod dejstvom alkohola. U ovom periodu ukupno je alkotestirano 4311 lica ili 32% više nego u prva tri mjeseca prošle godine. Iz saobraćaja su isključena 603 vozača, od čega 485 zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Na području Prijedorske regije kontinuirano se provode aktivnosti kontrole saobraćaja radarskim sistemom za automatsku kontrolu i dokumentovanje saobraćajnih prekršaja.